Dziękuję bardzo. Pan poseł Tonino Picula, bardzo proszę. Hvala gospodine predsjedniče. Čestitam kolegi Šoltesu na kvalitetnom izvješću. Jasna perspektiva članstva u Europskoj uniji mora ostati jedan od poticaja za provedbu prijeko potrebnih reformi u zemljama Zapadnog Balkana, pa tako i u slučaju najmlađe europske države. Dobru vijest s Kosova u pogledu ispunjavanja uvjeta za liberalizaciju viznog režima ovog puta ne prate dobre vijesti iz Europske unije. Parlament i Komisija poslali su jasnu poruku i podržali ukidanje viza građanima Kosova kako bi im olakšali putovanja, poslovanje te pomogli u borbi protiv krijumčarenja ljudi. Iskazujem žaljenje što Vijeće još uvijek nije omogućilo konačnu liberalizaciju viznog režima. To bi bila jasna poruka Kosovu, ali i regiji, da ispunjavanje obveza uvijek donosi korist. U suprotnom rastu frustracije. Pred Kosovom je i dalje veliki posao u jačanju vladavine prava, procesuiranju politički motiviranih ubojstava, borbi protiv organiziranog kriminala i korupcije. Jedino opipljivi reformski rezultati opravdavaju daljnju europsku podršku koja, međutim, u slučaju Kosova mora prijeći s obećanja na provedbu istih. Hvala. Dziękuję bardzo. I pan poseł Ryszard Czarnecki. Panie Przewodniczący, Panie Komisarzu! Byłem w Kosowie. To państwo, które było przedmiotem kontrowersji, nie ma co ukrywać. Powstawało przy wielkiej pomocy amerykańskiej, a z pewnym sceptycyzmem